Ministarstvo unutrašnjih poslova je tokom protekle nedelje od 9. do 15. oktobra realizovalo akciju Fokus na putu u saradnji sa mrežom saobraćajnih policija Evrope. Pripadnici Uprave saobraćajne policije kontrolisali su 58.056 vozača. U toku realizacije navedene akcije otkriveno je na području grada Vranja oko 460 prekršaja ovih, od kojih najzastupljeniji su prekršaji nekorišćenja sigurnosnog pojasa, zatim za njim slede prekršaj korišćenja mobilnog telefona od strane vozača za vreme vožnje i manje zastupljeni, ali opet ne i zanemarljivi prekršaj pešaka, znači koji se ogleda u korišćenju slušalica u ušima prilikom prelaska kolovoza i nepropisno korišćenje audio i video uređaja. Republička statistika je pokazala da su procesuirana 15.832 prekršaja, uključujući 3.830 vozača koji su kažnjeni zbog korišćenja mobilnog telefona tokom vožnje, 94 vozača zbog nepravilne upotrebe audio uređaja i 624 pešaka zbog korišćenja slušalica u ušima. Postoje i povratnici u vršenju prekršaja, prema njima se znači od strane prekršajnog suda uzime u obzir te činjenice, da li su povratnici u vršenju prekršaja i samim tim prekršajne sankcije se kreću u raznim rasponima u odnosu na to da li je ranije vršio takve ili slične prekršaje. Može povratnik da vrši učestalo te prekršaje i svaki put kada bude otkriven biće sankcionisan za tu vrstu prekršaja, a imamo naravno i one koji prvi put čine prekršaje pa se dešava, što je i osnovni način, cilj da više ne ponavljaju takve prekršaje. Znači, represije je u stvari jedan vid generalne prevencije. Korišćenje mobilnih telefona tokom vožnje se smatra ozbiljnim rizikom za saobraćajnu bezbednost, a istraživanja su pokazala da ta praksa može povećati rizik od saobraćajnih nesreća od 4 do 20 puta. Neki od izgovora su da je poziv neodložan, da su morali hitno da se jave. Uglavnom se prožimaju izgovori takvog tipa, međutim, nijedan izgovor ne može biti važniji od bezbednosti samih vozača, odnosno samih učinilaca prekršaja i ostalih učesnika u prekršaju, jer pri vožnji određenom brzinom delić sekunde odlači pažnju vozača, smanjuje, odnosno produžava vreme reakcije, smanjuje pozornost vozača, sve to može dovesti do nastanka saobraćajnih nezgoda i prouzrokovanja posljedica. Ministarstvo unutrašnjih poslova preduzelo je preventivne mere kako bi upozorilo učesnike u saobraćaju na ovu opasnost i tokom ove godine sankcionisalo više od 40.000 vozača i preko 3.000 pešaka zbog nepravilnog korišćenja telefona i audio uređaja tokom vožnje.